Reč je poznate pesme. Ko se prvi javi da tačan odgovor osvaja 3 poena. Prva reč, mila. Druga reč, draga. Raduj se. Treća reč, Uroše, pricni. Oko. Raduj se. Znate grupu, ali ne znate. Oliver Mandić. Oliver Mandić. Dobro, pesma je. Pitaju me, pitaju. Mila, ti si sam. Pitaju me, pitaju. Bravo, Oki, bravo. Poeni za Okijev tim. Pitaju me, pitaju, oko moje. Ko sad ljubi ruke tvoje?